Rukovodstvo grada Užica predstavilo je danas konkretne mere koje će realizovati kako bi se znatno smanjio problem aerozagađenja. Reč je o merama energetske efikasnosti i nabavci kotlova na pelet i gas, pošumljavanju i konverziji kotlarnica sa mazuta na gas. Ove godine pošumićemo oko 10 hektara na teritoriji grada. Očekujemo finansijsku pomoć vlade, Ministarstva zaštitu životne sredine i Ministarstva financija u iznosu od oko 80.000 evra za radove na konverziji kotlarnice u Centru za majku i dete. Odbornici Novovaroškog parlamenta odlučili su da se odustane od zajma za gradnju centralne gradske toplane na biomasu, jer smatraju da je zajam u iznosu od 2 miliona 979.000 evra u ovom trenutku preskup za energiju Zlatar Novovaroš i opštinu. Nastavljeni su radovi u okviru druge faze rekonstrukcije zelene pijace u Užicu i uskoro bi trebalo da bude urađena i prva ploča na objektu koji se gradi. Uporedo sa radovima u ovoj fazi radi se i treća koja podrazumeva natkrivanje pijace. Opština Požega dobila je od Pokreta za decu 3+ priznanje Zlatna kolevka za postignute rezultate u podršci porodicama sa troje i više dece. Predsjednik Pokreta 3+, Vladica Gavrilović, istakao je za Radio Požegu da je u pitanju pionirski posao u kojem učestvuje 12 lokalnih samouprava, ali da se Požega posebno istakla. Odluka Zdrave Srbije je da je izlazak na lokalne izbore preko potreban jer je za građane Čajetine, ali i cele Srbije, odbrana Slobodnog Zlatibora i ostalih oaza slobode na prvom mestu, pa zato nema predaje bez demokratske borbe i učešća na lokalnim izborima, izjavio je Milan Stamatović, predsjednik Zdrave Srbije. Moravički okrug nominovan je za međunarodnu nagradu postignuća 2020 kao dinamično rastuća regija, navodi se u saopštenju Moravičkog upravnog okruga. Za ovo prestižno priznanje nominovani su na osnovu doslednog rada i dostignuća u povećanju investicione i turističke atrakcije. U Kosjeriću je održano do sada najveće streljačko takmičenje Zapadne Srbije u juniorskim i seniorskim kategorijama u gađanju iz vazdušne puške i pištolja. Na takmičenju je učestvovalo 8 klubova sa 58 strelaca, a najviše uspeha i medalja imali su strelci Milanovačke družine Dragan Jevtić Škepo i strelci Užičkog kluba Aleksa Dejić.